Nekoliko hiljada osoba ponovo na ulicama, protestirala Banja Luka i Sarajevo, traže pravdu za svu našu djecu. Broj ubistava novinara i medijskog osoblja ponovo povećan. U 2018. godini ubijena 94 medijska radnika. Brojni turisti u Sarajevu uoči dočeka nove godine, smještajni kapaciteti popunjeni. Dobro večer, u trećem dnevniku ponovno hapšenja u Banjoj Luci. Članove grupe Pravda za Davida i građane na Trgu Krajine rastjeruju i hapse pripadnici MUP-a Republike Srpske. Tamo je naša Leila Džin. Leila, šta se tačno dešava? Naime, negdje oko 22 časa i 30 minuta članovi grupe Pravda za Davida su se okupili ovdje opet na Trgu Krajine. Ubrzo nakon toga se pojavila policija koja ih je opomenula da je rok za okupljanje istekao u 20 časova. Nakon toga policija je bukvalno okupljanje otjerala u pravcu ekvatora i zatvorila ovu glavnu ulicu ovdje u Banja Luci. Prema poslednjim informacijama kojima raspolažemo jeste da su uhapšene 4 osobe. Još uvijek nemamo informacija šta se dešava i gdje je Davor Dragičević. Šta se danas dešavalo tokom dana ovdje na velikom protestu na Trgu Krajine, pogledajmo u prilogu koji slijedi. Davor Dragičević je još jednom zatražio ostavke pojedinih entitetskih funkcionera, među kojima je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragana Lukača. Imao je ovakvu poruku. Oni svi živi i zdravi. I kažu, sve funkcioniše. Zahtjevi nisu bili na pamet. Zahtjevi su stari 8 mjeseci otprilike. Sve je predano u SIP-u i tužilaštvo. Odavde ne idem. Milorade Dodiku, Draganu Lukaču. Ostajem ovdje. Napadnuli me. Idem! Prvi! Za svoje dijete, proti vas sviju! Ostavka! Ostavka! Automatski! Moral i čast se izgubio kod naših vladara, političara. Moral i čast ne postoje. Samo pare! Pare. Samo pare. Okupljenima su se obratili pojedini članovi grupe Pravda za Davida. Podsjetili su da ova grupa s brojnim građanima već gotovo 9 mjeseci traži istinu u vezi s ubistvom Davida Dragičevića. Tražimo da se ubice konačno objelodane i kazne, kako je to zakonom propisano. Tražimo to svih ovih dana na miran i demokratski način. I na kraju, doživimo 25. decembar. Dan koji će ući u istoriju ovog grada i Republike Srpske. Dan kada je ubijena demokratija i gažen sopstveni narod. Pitam vas, radi čega? Nakon okupljanja na Trgu Krajine, članovi grupe Pravda za Davida i brojni građani, kao i prethodnih dana, zaputili su se u protestnu šetnju tokom koje su prošli poznatom Banjalučkom ulicom Gospodskom. Zaustavili se ispred predsjedničke palate koji su osiguravali pripadnici policijske jedinice za podršku. Ovdje se Davor Dragičević obratio policajcima. Zgradi štiti. Ili Željku Cvijanović. Ne treba je redari, vrati svi tako. Vrati su svi tako. Protestna šetnja nastavljena je prema vladi Republike Srpske kao i prema zgradi radio televizije Republike Srpske, a građani su se nakratko zaustavili ispred zgrade u kojoj živi patolog Željko Karan uzvikujući Karane ubico i pozivali ga da se javi na interfon ili da izađe na balkon. Inače, Davor Dragičević večeras je još poručio da će borbu nastaviti mirno i dostojanstveno kao što je činio proteklih 280 dana, a građani Banja Luke i cijele Bosne i Hercegovine pozvao da odmah stanu odbranu samih sebe i svoje djece od onih koji će prvi izazvati incident. Naime, večeras koncert koji je trebalo da bude održan na Krašovom parkingu kod Muzeja savremene umjetnosti ovdje u Banja Luci je otkazan zato što su nakon mirne šetnje protestanti došli tamo. Oglasio se gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić koji je tu informaciju potvrdio. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Leila, hvala ti. Sa Trga Krajine u Banjoj Luci javila se naša Leila Džin.
I u Sarajevu je nekoliko stotina građana još jednom protestnom šetnjom za Dženana Memića, Davida Dragičevića i svu djecu pokazalo da ne odustaju od borbe za istinu i pravdu. Zatražili su uhapšenja komesara MUP-a kantona Sarajevo, tužiteljice Dalide Burzić i Elise Mutap. Hoćemo pravdu! Hoćemo pravdu! Hoćemo... Poruke su jasne odavno. Već 1050 dana traje borba porodice Memić za istinu i pravdu. Glavna parola protestne šetnje je pravda, odzvanjala je od trga djece Sarajeva do Sebilja. Slični zahtjev i u sarajevskoj priči o ubijenom djetetu. Otac ubijenog Dženana traži ostavke i hapšenja ljudi koje smatra odgovornim u prikrivanju dokaza i istine. Ostavka komesara MUP-a kantona Sarajevo Mevludina Halilovića zato što je nadzorni odbor utvrdio propuste MUP-a kantona Sarajeva koje je prvo utvrdilo ad hoc tijelo. Znači imaju vremena da podnese disciplinske prijave protiv policajaca. Oni su sačekali da zastarije te prijave. Hapšenja Alise Mutap, živog svjedoka koja je lagala u sudnici. Znači ona nema amneziju. Šest doktora je reklo da Alisa nema amneziju. Svakako hapšenje glavne mafijašice Dalide Burzić koja od početka vodila krivu istragu. Optužnica je pala na sudu, evo čekamo Vrhovni sud, a ne znam što bi ja tu uopšte čekao, jer 1050 dana traje moja borba. Skoro 3 godine ja tražim pravdu za nešto što je očito, što svi znaju i šta je najstrašnije, što jedni druge pokrivaju. Glas i kritika protiv pravosudnih institucija mogla se i večeras čuti. Ja bih rekao da su građani izgubili vjeru u nečasne ljude u pravosuđu, u tužilaštvu, u policiji i u organima vlasti. Ne smijemo zanemariti činjenicu da ima i poštenih ljudi i da su oni u većini. Nažalost, problem te većine je što šuti. Ja kao majka 4 djece, meni se isto ovo može desiti ko gospodinu Murizu Memiću i zato sam tu da podržim gospodina Muriza Memića. Građani i roditelji Dženana Memića nadu polažu u istragu tužilaštva Bosne i Hercegovine koja je otvorena u avgustu ove godine. Muriz Memić zahtjeva provođenje djelotvorne istrage od tužilaštva Bosne i Hercegovine uz monitoring Europske unije i učešće njegovog advokata u svojoj borbi za istinu neće stati. Povici i pravda za Davida, pravda za Dženana i svu našu djecu čuli su se večeras i na Španskom trgu u Mostaru. Nekoliko desetaka građana spontano se okupilo da bi iskazali svoju podršku Davoru Dragičeviću, ali i Murizu Memiću, u traganju za istinom i rasvjetljavanjem ubistava njihove djece. Mostarski skupovi podrške održavaju se već nekoliko večeri. Sve ono što je u vezi sa traženjem istine i pravde u slučaju Dragičević ima moju podršku, ali pokret Pravda za Davida to više nije, poručio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Dodao je i da je to politički motiviran pokret sa jasnim političkim aspiracijama i zahtjevima. Kaže da tužilaštvo nije dobro obavilo posao. Za smjenu rukovodstva policije i MUP-a traži dokaze, te naglašava da njihovu odgovornost treba utvrditi tužilaštvo. Vlast ne imenuje tužioce i sudije, već Visoko sudsko i tužilačko vijeće i nisam spreman da preuzmem odgovornost, zato poručuje Milorad Dodik. Ulica neće modelirati političke odnose u Republici Srpskoj. Borba za istinu je jedno, sve drugo u vezi s tim je specijalna priča protiv Republike Srpske, a umješan je strani faktor. 5 Britanaca, je tvrdi Dodik, učestvovalo na banjalučkim protestima. Ja u ovom danu vam kažem, neće srušiti Republiku Srpsku, ni Dragičević, ni bilo ko drugi. Jer je to volja srpskog naroda, imamo pravo po međunarodnom sporazumu i to ćemo braniti. I to ne treba niko da sumnje. Prema tome, ja tužioce ne mogu da smijenim, niti hoću, a volio bi. Dodik kaže da nije bilo primjedbi u predsjedništvu BiH da predsjedavajući vijeće ministara bude Srbin i to Zoran Tegeltija. Ostalo je bilo samo da se dogovori raspodjela resora, ali on misli da je nepristojno to raditi prije izbora mandatara. Također, ambicija iz federacije da će se graditi koalicijska platforma na državnom nivou je prevelika, kaže Dodik. Uslovi je MAP ili neke druge stvari koje se pokušavaju da se nametnu, to mogu da budu njihovi ciljevi, to slažem. Ali isto tako naš cilj to nije. Naš cilj je vojna neutralnost. I ako neko postavlja to vrstu cilja, onda sam sprečava izbor. Dodik je ponovio svoje stavove o zatvaranju OHR-a i naglasio da RS već 7-8 godina ne objavljuje odluke visokog predstavnika u službenom glasniku RS-a. Ako visoki predstavnik hoće da se nešto provodi u Republici Srpskoj, nek formira svoj službeni glasnik pa ne ga objavljuje tamo. I to se pokazalo uspješno, zato ne može ništa ni donijeti. Donosi vama u federaciju zato što vi klepnete ušima i sve prihvatate. Mi ne prihvatamo. Dodik je rekao da će njegovo osiguranje i dalje biti predstavnici MUP-a RS-a, a ne direkcije za koordinaciju policijskih tijela.
Na godišnjoj preskonferenciji Milorada Dodika došlo je do svojevrsnog skandala kada je Dodik, govoreći o izvještavanju o banjalučkim protestima, optužio BN televiziju za subverzivno djelovanje protiv, kako je rekao, vlastite republike. Reagirala je reporterka BN-a koja je izvještavala sa ove preskonferencije i nakon toga demonstrativno napustila prostoriju. Znate li vi koliko ljudi radi u BN televiziji? Znate li od tih ljudi koliko je tu demobilisanih boraca? Koliko je djece poginulih boraca Republike Srpske, Vojske Republike Srpske? Znate li koliko je nas koji smo ovaj posao radili i u ratu za Republiku Srpsku i radio televiziju Republike Srpske? Otkud vam pravo da stavljate metu na čelo svim radnicima BN televizije? Zato što vi stalno stavljate nama metu. I pozivam sve te, postavlja se pitanje, i pozivam sve te borce, sve patriote iz BN da napuste tu antirepubličku instituciju. I šta, da dođu kod nas u kabinet? Pa nek dođu, bilo gdje, ja ću im pomoći. Broj ubistava novinara i medijskog osoblja ponovo je povećan u 2018. godini nakon općeg pada u prethodnih 6 godina, saopćila je Međunarodna federacija novinara. U 2018. godini ubijena su 94 medijska radnika. U svom godišnjem izvještaju koji će sutra biti objavljen, Međunarodna federacija novinara navodi da su 2018. godine ubijena 94 medijska radnika, što je 12 više nego prošle godine. Ta asocijacija konstatuje da je ove godine broj ubistava novinara i zaposlenih u medijima povećan nakon nekoliko godina kada je taj broj bio u opadanju. Iznijeli su i podatak da je 2012. godine ubijen 121 radnik u medijima, dok ih je 155 ubijeno 2006. godine. Novinari su mete jer su svjedoci, a rezultat toga kada novinar ili novinari budu ubijeni u nekoj zemlji je primjetan porast samocenzure. Novi izvještaj Međunarodne federacije novinara pokazuje da se novinari suočavaju sa opasnostima osim rizika izvještavanja iz ratnih zona i pokrivanja ekstremističkih pokreta. Navode i da ubistva novinara često ostaju nekažnjena, ali nerasvjetljena, poput ubistva Džamala Kašogija, kolumniste Washington Posta i kritičara saudijskih vlasti i prijestolonasljednika Muhameda bin Salmana. Džamal Kašogi je bio veoma poznata ličnost, a prema šokantnim statističkim podacima znamo da 9 od 10 ubistava novinara prođe nekažnjeno. Podaci su iz UNESCO-ovog izvještaja i iako je slučaj Kašogi svima dobro poznat, vjerovatno nikada sa sigurnošću nećemo saznati ko je naredio njegovo ubistvo. Najsmrtonosnija zemlja za novinare ove godine bio Afganistan, gdje je ubijeno 16 medijskih radnika. U Meksiku je od početka godine ubijeno 11 novinara, u Jemenu 9, a u Siriji 8. Prema trenutno nepotvrđenim informacijama u Banja Luci je ponovno uhapšen Davor Dragičević. Mi nastavljamo sa ostalim informacijama u dnevniku. Posljednjih dana 2018. godine Sarajevu su preplavili brojni turisti koji su novu 2019. godinu odlučili dočekati u glavnom gradu naše zemlje. Uživaće u znamenitostima Sarajeva, ali i sutrašnjem koncertu na otvorenom i organiziranom dočeku nove godine gdje će ih zabavljati Hari Varešanović. Svima koji sutra budu u Sarajevu, organizatori obećavaju dobru zabavu. Posljednje pripreme su u toku. Bina se postavlja za novogodišnji koncert Harija Mataharija sa kojim će građani Bosne i Hercegovine i turisti ući u novu godinu. Mnogi su se odlučili za doček nove godine na otvorenom, a neki ipak za kućnu varijantu. Kao i svake godine očekujemo lud nezaboravan provod uz Harija Mataharija. Nadamo da će biti dosta ljudi, dosta posjetilaca, dosta turista, da ćemo oživiti ovo naše Sarajevo. Očekujem dobru zabavu. Očekujem samo zabavu kao što uvijek imamo u Sarajevu i tu ne može čovjek pogriješiti. Sarajevo je jedan od najljepših gradova u kojem sam bio u mom životu. Živio sam 3 godine u Sarajevu i valjda se rado vraćam u Sarajevo. Ja očekujem sve najljepše, naravno u Sarajevu je najljepše. Ja sam kod familije nakon 11 godina opet ovdje došla, jednostavno rahatluk ovaj da uživam, ljude da čujem i da sa punom dušom idem opet u Njemačku. Uživam, fino mi je ovdje, a za novu godinu ću biti kod kuće. Sarajevo je definitivno centar regiona, poručili su iz turističke zajednice. Kažu, mnogo je više turista u gradu nego građana Sarajeva. Posjetilo nas je iz 165, ako ne i više, zemalja turista.
Na osnovu razgovora sa hotelijerima da su gotovo pa svi smještajni kapaciteti popunjeni. Dakle, Sarajevo je definitivno centar regije, tačno ono što smo i najavljivali u procesu promocije novogodišnjeg dočeka koji smo imali u nekoliko regionalnih gradova. Kao i prethodnih godina, Sarajevo će građanima i turistima ponuditi nezaboravan doček nove godine uz Harija Mataharija, dok će 1. januara građane zabavljati grupa Bomba i Štampa. Poštovani gledatelji, u trećem dnevniku toliko, slijede prognoza vremena i sportski blok. Hvala na pažnji, laku noć. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u nizinama sa kišom i susnježicom, a na planinama sa slabim snijegom. Najhladnije je bilo na Sokocu gdje je najniža jutarnja temperatura iznosila minus 9 stepeni. Sutra će u većem dijelu Bosne preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom i susnježicom, na planinama sa slabim snijegom. Vjetar slab do umjeren zapadnog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretaće se od minus 3 do 2, a najviša dnevna do 9 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno sa kišom i susnježicom. Temperature zraka kretaće se od 0 do 1 stepen. Za naredna tri dana meteorolozi najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme, uglavnom bez padavina. Maksimalne dnevne temperature kretaće se do 9 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.